أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Halifatul Mesih, prijeti da Allah bude njegov pomagač, je rekao: govorio sam u vezi Hazreti Ebu Bekra radijallahu anhu i raznim aspektima njegovog života, kao što je služba čovječanstvu, služba siromašnima i slično. Nalazimo i u hadisima prije njegovog prelaska na islam da je bio najbolji među Kurejšijama. Kakve god poteškoće su ti ljudi imali, oni bi tražili pomoć od njega i bio bi vrlo gostoprimljiv u Meki. Prije islama, Hazreti Ebu Bekr je bio jedan od poglavica Kurejšija i jedan istaknuti čovjek. I oni su također bili uključeni kao najbolji ljudi iz Arabije. I ti ljudi kad bi god imali neke poteškoće, išli bi kod Ebu Bekra radijallahu anhu da im pomogne. On se odvajao u tim karakteristikama iznad drugih ljudi, posebno prema siromašnima i onima kojima je potreba bila. On bi kupovao deke kada je bilo hladno i dijelio bi to siromašnima. U hadisu se prenosi da je jednom kupio mnogo deka i kad je bila zima podijelio je to udovicama i njihovim porodicama. U drugom hadisu da prije hilafeta on je išao i muzao je koze jednom porodici gdje su bila siročad. I kad je postao halifa, jedna od kćeri je rekla da sada ti nećeš musti naše koze. Ebu Bekr radijallahu anhu je rekao zašto ne, kao zato što je on postao halifa. Ebu Bekr se zakleo i rekao zaista za ovo što sam ja bio izabran kao neće promijeniti njega. I on je nastavio da to radi. I kad bi one donosile svoje posude, kad bi on muzao te koze za njih, pitao bi ih da li želite da ima pjene ili ne. Ako bi rekli da žele da imaju pjene, onda bi izmakao zdjelo tako kad se muze da se stvori ta pjena. Ili ako bi rekli da ne žele, onda bi prinosio zdjelu bliže. I to je radio 6 mjeseci u toku njegovog hilafeta. I onda kad se preselio iz tog mjesta u Medinu,
prestao je. Ebu Bekr radijallahu anhu je imao dvije kuće. U toku poslanikovog života, sallallahu alejhi ve sellem, on je živio izvan, malo dalje od okolini Medine, ali također mu je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dao kuću blizu poslanikove džamije. Znači više je provodio vremena u mjestu Muzafat gdje je živio u toku života poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Također se brinuo u vezi jedne slijepe starice, donosio bi joj vodu i tako razne neke poslove u njenoj kući bi radio. Jednom je došao u kuću te žene i sve je bilo završeno i Ebu Bekr radijallahu anhu sljedeći dan je došao vrlo ranije tako da bi on taj posao uradio za nju. Zatim Omer radijallahu anhu kaže, on bi često kao krijući posmatrao Ebu Bekra da radi to i kaže, kunem se Bogom, samo Ebu Bekr bi to mogao tako da radi, to jeste da prestigne svakoga u pobožnosti. Musa bin Ismail prenosi, Mutabir je prenio od svog oca, Abu Usman je kao prenio, Hazreti Abdurrahman bin Abu Bekr im je rekao, Sofa su ljudi bili kojima je bila potreba i poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao kao kogod ima dovoljno hrane za dvije osobe treba da povede u svoju kuću treću, a kogod ima kao dovoljno hrane za 4 osobe onda treba da povede 5 sa sobom i navodio je za 6, za 7 i tako dalje. To jeste oni ljudi koji su sjedili oko poslanikove džamije, ti ljudi su bili mnogo, ti ashabi su bili mnogo siromašni, pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem im savjetovao da ih povedu sebi, da ih opskrbe s hranom. Hazreti Abu Bekr radijallahu anhu je poveo 3 osobe svojoj kući, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je poveo 10. U kući je bio Abu Bekr radijallahu anhu i još to 3. Hazreti Abdurrahman je govorio, ja, moj otac i majka. Prenosilac kaže, ja ne znam da li je kao Abdurrahman rekao da je njegova žena i sluga bili također tu. To jeste taj sluga je služio u oba dvije kuće, Ebu Bekrovoj i njegovoj. Ebu Bekr radijallahu anhu bi inače večerao u poslanikovoj kući i tu bi ostajao s poslanikom duže vremena i onda bi se poslije jacije vraćao kući. Ebu Bekr radijallahu anhu je bio kod poslanika i mnogo se tu večer zadržao i večerao je tu i kad se je vratio njegova supruga ga je pitala šta te je zadržalo toliko. Hazreti Abu Bekr je rekao, zar im nisi dala hranu? Ona je rekla, oni su odbili, naši gosti su odbili da jedu, čekali su tebe. Oni su rekli da neće da jedu dok se ti ne vratiš. Hazreti Abdurrahman kaže, ja sam se sakrio da me ne bi kao Abu Bekr radijallahu anhu ružio, zašto nisam dao gostima hranu. Abdurrahman kaže, Ebu Bekr, moj otac mi je rekao, kao sine, pogriješio si u tom smislu, i onda je rekao gostima da jedu. Abdurrahman kaže, kunem se kao koliko god smo mi jeli, ta hrana bi se povećavala. Svi su se najeli i kaže jednostavno svi su jeli, koliko god da bi oni jeli, ta hrana bi im se povećavala. Ebu Bekr je upitao svoju suprugu šta se kao dešava. Ona kaže, kunem se
3 puta se ova hrana kao povećala. Ebu Bekr radijallahu anhu je rekao to je bilo od šejtana koji me je, jer se ranije kao zakleo da on neće jesti, da ovi drugi jedu i rekao je da je to bilo od šejtana da ga kao navede da se zakune da neće jesti, a ta hrana se sve više i više povećavala i onda i on jeo. I rekao je ješću iz ove znači blagoslovljene hrane. Onda je uzeo i odnio je također hrane poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i ostao je znači kod poslanika do jutra. Abdurrahman također kaže da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslije poslao kao 12, ali i ti 12 ljudi je imalo sa sobom neke svoje ljude i on kaže da su svi znači se najeli od te hrane. I znači Allah dželešanu je tad blagoslovio hranu Ebu Bekrovu da nahrani toliki narod. Hazreti Abdurrahman bin Ebu Bekr kaže da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: da li ima iko među vama ko je nahranio nekoga kome je bilo to potrebno? Zatim Ebu Bekr je rekao: ja sam ušao u džamiju, osoba me upitala pitanje i poslao sam hljeb toj osobi i dao, kao poslao je hljeb nekoj osobi i također je dao toj osobi koja je pitala pitanje. I ta osoba znači koja je pitala pitanje, moj sin je imao hljeba u ruci i ja sam znači rekao, ja mislim da je Ebu Bekr uzeo od svog sina taj hljeb i dao je ovoj osobi koja je pitala pitanje. Hazreti Halifatul Mesih drugi, Hazreti Musa Maud radijallahu anhu kaže sin od Ebu Bekra, Abdurrahman bin Ebu Bekr, je bio osoba koja je također bila kao ljudi su željeli i njega za hilafet, jer je on bio blaži od Hazreti Omera radijallahu anhu i kao osjećali su da ima isti status i željeli su da on bude halifa poslije Ebu Bekra, ali Ebu Bekr je uvijek znači naglašavao Omera radijallahu anhu, iako su oni imali često znači različita mišljenja. Znači Hazreti Ebu Bekr nikad nije uzeo ništa personalno, nikakvu korist od hilafeta, znači on je uvijek se trudio da bude najveći znači sluga čovječanstvu. Kao hadis Hazreti Musa Maud kaže, koji prenosi Ebu Sufjan i kaže Allahu alem, znači Allah zna najbolje koliko je iz toga hadisa tačno, da je kada je Ebu Bekr preminuo, Omer upitao njegovog slugu koje su znači pobožnosti ili te dobra djela koja je Ebu Bekr radijallahu anhu radio, da ih i ja radim. Ovaj sluga je naveo neke, ali jedna od njih koje je naveo rekao je Ebu Bekr bi uzimao hljeb i išao bi ja s njim i rekao išao je u tom pravcu i ne znam kao zbog čega. Omer radijallahu anhu je uradio isto i došao je kao u neku pećinu gdje je osoba sjedila koja je bio znači nije imao noge i ruke, znači bio je osakaćena osoba i Hazreti Omer mu je stavio komad hljeba u usta. Ta osoba je zaplakala i rekao neka Allahova milost na Ebu Bekra radijallahu anhu. On je bio kao vrlo pobožna osoba. Omer radijallahu anhu je rekao kao da kako ti znaš da je Ebu Bekr preminuo? On kaže ja nemam zuba i Hazreti Ebu Bekr bi kao izžvakao to za mene, taj hljeb. I on kaže kao znao sam da to
nije Ebu Bekr, da mora neko drugi da bude. Jer kao imam tvrd komad u ustima. Hazreti Muslim kaže, možemo da vidimo da što se tiče kao personalna korist od hilafeta, da Hazreti Ebu Bekr nije znači ništa u blagajnu uzimao za sebe, sve ostalo, znači šta god je davao svojoj porodici, to je bilo od njegovih znači personalnih znači imovine, ali znači njegova služba je bila izvan svake druge prema drugim ljudima. Hazreti Obećan Mesija alejhi selam kaže dva aspekta znači vjere su hakul Allah i hakul ibad, znači dužnosti prema Allahu i prema čovječanstvu, to jest Allahovim stvorenjima. Obećan Mesija kaže, pogledajte samo koliko je Omer radijallahu anhu služio poslanika sallallahu alejhi ve sellem, i Hazreti Ali je služio ga. Ebu Bekr radijallahu anhu je uvijek hranio znači starce. Pogledajte kada je Ebu Bekr preminuo, jedna znači starica je rekla Ebu Bekr je danas preminuo. I ova njena komšinica je rekla kao da li si dobila neku kao objavu u vezi toga. Ona je rekla ne, nikom nije donio hranu danas. Jer u toku njegovog života znači ta starica je uvijek bila opskrbljena hranom. I ovo je način na koji je on znači služio. I ovo je kako na današnjici moramo da služimo ljude. Hazreti Ebu Bekr bi govorio, ako znači uhvatim lopova, govorio bi, moja najveća želja je bila da Allah oprosti ovome lopovu i da pokrije njegove znači te nedostatke. A kada se govori o hrabrosti, govori se da je on znači bio vrlo hrabra osoba. Zbog islama, zbog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, nikada se ne bi znači ničega bojao. Kada su bili u Meki, znači kad bi god vidio poslanika u bilo kojoj poteškoći ili nešto, on bi postajao znači jedan vrlo čvrsti zid ispred poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Znači u dolini Ebu Taliba nazvato, znači 3 godine su prolazili kroz tolike poteškoće, ali on je znači ostao tu uz poslanika. Onda poslije toga znači on je dobio čast da bude uz poslanika sallallahu alejhi ve sellem u toku migracije, iako je to znači bilo vrlo opasno. Ebu Bekr radijallahu anhu ne znači samo da bi se borio u borbama uz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ali je uzimao tu znači taj zadatak da on brani poslanika, da on ga bude u njegovom osiguranju. Jednom je Hazreti Ali upitao, o ljudi, ko je znači hrabrija osoba? A tada su ljudi rekli, o Emirul Mu'minin, to si ti. Hazreti Ali je rekao, a što se tiče mene, kao da, ja s kim sam se borio, ubio bih ili bio jači, ali Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu, u toku Bedra mi smo znači imali dosta šatora i bili smo upitani ko će znači da u toku te čuva šator poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I kaže, kunem se Bogom, niko znači od ovih mnogobožaca nije mogao doći do poslanika sallallahu alejhi ve sellem, jer od Ebu Bekrovog mača, znači slično na Uhudu kada je znači se laž proširila da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem poginuo. Prvi Ebu Bekr je znači trčao toliko brzo prema poslaniku. Znači samo je 11 ashaba tad ostalo oko poslanika. Hazreti Ebu Bekr, Hazreti Sad, Hazreti Talha, Hazreti Zubej, Hazreti Abu Dudžana
Oni su znači bili oko poslanika sallallahu alejhi ve sellem i još nekoliko znači vojnika. U toku bitke kod rova znači također je bio uz poslanika znači branioc i također je i kopao taj rov. Na Hudejbiji znači naravna stvar, on je bio jedan od prisutnih. Također znači nikad ne možemo zaboraviti kako je Ebu Bekr radijallahu anhu tad u potpunoj znači poslušnosti ostao uz poslanika sallallahu alejhi ve sellem na Taifu, znači Hazreti Ebu Bekr prisustvovao i njegov sin Abdullah, i također tu je i njegov sin ubijen. Onda kad je poslanik krenuo sa 30.000 vojnika na Tabuk, tada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem postavio razne komandante i dao im je znači zastave. Najveću zastavu je dao Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu. Hazreti Salama bin Akwa je prenosi da je učestvovao u 7 borbi ili ekspedicija od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, 9 strategijskih bataljuna kao koje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem slao. Ja sam učestvovao u njima. Nekada znači naši komandanti su bili postavljeni ili je bio Abu Bekr ili Usama. Poslije smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kad znači su se mnogi Arapi odstranili od vjere, hrabrost koju je Ebu Bekr tad pokazao je bila znači izvanredna. Halifa kaže, Hazreti Halifatul Mesih kaže da je on ovo spominjao u prijašnjim hudbama kad je govorio o ovom. Hazreti Muslimad kaže, jednom su znači nevjernici kao stavili poslaniku nešto zavrati, kao vukli ga. Hazreti Ebu Bekr je saznao ovo i požurio je prema tom mjestu. Odmakao ih je od poslanika i rekao, ljudi, zar se ne bojite Allaha? Vi znači udarate čovjeka koji kaže Allah je moj gospodar. On ne traži ništa od vas, zašto ga onda udarate? Ashabi kažu, u to vrijeme mi smo smatrali Ebu Bekra da je najhrabriji. Jer tad su nevjernici imali samo cilj da ubiju poslanika sallallahu alejhi ve sellem, mislili su da islam će tako da nestane, i ovi ashabi kažu da je Ebu Bekr uvijek bio uz poslanika u tim trenucima i prvo bi znači sebe, svoja prsa pred njih stavljao. Na Bedru ashabi su znači rekli poslaniku, o Allahu poslaniče, kao izađi na ovo uzdignuto mjesto i kao moli se za nas, mi ćemo se boriti protiv nevjernika. Onda su rekli, Allahu poslaniče, mi smo predani tebi, ali oni ljudi koji su ostali u Medini, oni su još kao predani, jer oni nisu znali da ćemo mi se boriti protiv znači nevjernika, oni bi zaista učestvovali. Onda su rekli, o Allahu poslaniče, ne da Bože, kao ako budemo pobjeđeni, onda smo stavili vrlo blizu, pripremili vrlo brzu kamilu i Ebu Bekr je pored nje, jer niko nema hrabriji od njega. I rekli su, Allahu poslaniče, znači brzo s ovom kamilom idi prema Medini i znači dovedi još drugu svoju armiju koja će biti još poslušnija i predanija od nas. Musliman kaže, iz ovoga možemo vidjeti kao primjer Ebu Bekra. Onda u drugom hadisu da su ljudi pitali u vrijeme kao poslanika sallallahu alejhi ve sellem ko je bio najhrabrija osoba. Kao da današnjici što imamo uvijek pitanje u vezi šija i suni, tad je pitanja su bila u ovakvom znači obliku. A sad su rekli
Hrabrija osoba od nas je bila znači osoba koja je stajala uz poslanika, to jeste u ovim ratovima, i osobe koje se razume u rat zaista znaju šta znači to mjesto uz poslanika u borbi. Jer ta bi osoba stajala na opasnijoj znači mjestu. Znači kad god Hazret Muslim kaže ti ljudi će naravna stvar napasti na tu osobu koja je u ovom slučaju poslanik sallallahu alejhi ve sellem, to je bio njihov cilj. I osoba koja stoji tu je u najvećoj opasnosti. I oni su onda rekli, ovi ashabi su rekli da je Ebu Bekr je znači uvijek stajao uz poslanika sallallahu alejhi ve sellem i prema nama on je najhrabrija osoba. Hazreti Halifatul Muslim Maud radijallahu anhu spominje drugi ajet od sure Bene Israil, Asra bi abdihi, znači ovo značenje toga ili reflekcija jednostavno da kad ljudi nešto ne rade prema svojoj volji, nego su inspirisani kao u migraciji, oni nisu svojevoljno krenuli te noći, ali tako je Allah inspirisao da krenu, jer Allahova volja je to njih učinila da krenu u tom trenutku. Zet Muslim kaže isto kao u snu Melek Džibril je bio s njim u Bejtul Makdesu. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je bio uz poslanika u toku migracije u Medinu. Znači on je pratio poslanika sallallahu alejhi ve sellem isto kao što je Džibril ga pratio prema Allahovoj volji. I znači Džibril značenje to je Allahov znači borac ili Allahov kao šampion, a Ebu Bekr radijallahu anhu je bio izabrat znači od Allaha u ovom smislu, znači jedan hrabri borac vjere. Hazreti Muslim dalje kaže, kada ima osoba savršenu vjeru u Allaha, znači potpunu, onda u toj osobi se ne može desiti nikakva kao frustracija i slično. Znači, kada su poslanik Ebu Bekr radijallahu anhu znači u crnoj noći krenuli iz Mekke i onda su se sakrili u pećini, to je bila vrlo otvorena pećina, znači i vrlo je lahko u nju ući i vidjeti šta se u njoj nalazi. I tu su bila znači njih dvojica, poslanik sallallahu alejhi ve sellem i Ebu Bekr bez oružja, znači i svak bi mogao lahko da ugleda. I znači ljudi iz Mekke koji su bili naoružani su došli do te pećine. Mnogi su govorili da vide šta ima unutar. Ebu Bekr kada je vidio znači neprijatelje blizu, počeo je da plače i rekao: o Allah poslaniče, neprijatelji su toliko blizu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: la tahsen inna Allahe ma'na. Ebu Bekr, zašto plačeš? Allah je s nama. I onda ako pogledamo na ovo koliko su ti neprijatelji bili naoružani i spremni i sve, i znači to samo stanje, ali poslanik sallallahu alejhi ve sellem je jednostavno hrabro rekao kao zašto to govoriš? Kad je Allah uz nas, onda nema potrebe da se ovako brineš. Hazreti Ebu Bekrova, znači to stanje nije bilo zato što se je bojao radi sebe, već je to bilo zbog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Hazreti Muslim radijallahu anhu kaže nekad šije govore, Bože sačuvaj, kao da Ebu Bekr nije imao vjeru tad i kao bojao se dati svoj život. Kad se u mnogim znači istorijskim zapisima nalazimo kada je poslanik rekao la tahzan Allahe ma'na, da je Ebu Bekr odgovorio: o Allah poslaniče, ja se ne bojim za svoj život.
ako ja umrem, samo je jedna osoba mrtva. Ja se bojim za tebe. Zbog toga što će se onda istina nestati sa ovog svijeta. Muslim radijallahu anhu kaže, pogledajte kako, na primjer, u vezi Ebu Bekra. Niko nije kao vjerovao da će on biti vođa ili to zbog njegovog, znači, njegove nježnosti i njegovog karaktera. Također pogledajte u vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem, osim nekih manjih borbi ili to, poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije stavljao Ebu Bekra kao za komadanta ili vođu tih ratova. Slično, poslanik sallallahu alejhi ve sellem u vezi drugih nekih obaveza nije stavljao Ebu Bekra kao glavnog za mnoge te stvari. Kako god poslanik sallallahu alejhi ve sellem je znao, kad vrijeme dođe da Ebu Bekr mora da bude na ovim pozicijama, da će on biti, znači, najbolji za njih. Kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem preminuo, muslimani su se, znači, imali neke nesuglasice ko će da bude sljedeći halifa. Ebu Bekr tad nije mislio da će on postati halifa. On je više smatrao Omera radijallahu anhu da treba da bude halifa. A onda također Ensarije su mislili da halifa treba da bude od njih. U svakom slučaju, kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem preminuo, imali su, znači, nesuglasice u vezi ovoga između Ensarija i Muhadžira. Tada su Ensarije rekli jedan treba da bude halifa od Ensarija, jedan od Muhadžira. I onda su oni sazvali kao sastanak da razgovaraju vezi ovoga. Omer radijallahu anhu tad kaže za taj sastanak da je on jednostavno razmišljao u vezi argumenata koje treba da predstavi da halifa treba da bude iz Kurejšija i da trebaju da budu dvojica halifa je jednostavno pogrešno mišljenje i kaže krenuo sam tu gdje se taj sastanak gdje su oni u vezi toga, znači, razgovarali. Ebu Bekr je također bio sa mnom i Omer radijallahu anhu kaže ja sam želio da dam govor. Omer radijallahu anhu kaže ja sam želio, znači, da održim taj govor jer sam mislio da Ebu Bekr nema tu kao nema dovoljno kao te oštrine u govoru da govori tim ljudima. I Omer radijallahu anhu kaže ja kad sam htio da ustanem, ljutito Ebu Bekr mi je spustio ruku i rekao sjedni. I počeo je da govori. Zatim Omer radijallahu anhu kaže kunem se Bogom, sve što sam htio, znači, da kažem, jedan po jedan, Ebu Bekr ih je, znači, navodio. Onda, znači, je navodio još toliko stvari koje ja uopšte nisam ni pomislio na njih. Onda, znači, sve Ensarije tim njegovim govorom su bili zadovoljni. Omer radijallahu anhu kaže ovo je, znači, taj isti Ebu Bekr za kojeg na marketu, znači, ljudi bi podarali odjeću. I to je onaj isti Ebu Bekr, znači, u vezi kojeg poslanik sallallahu alejhi ve sellem bi govorio, koji ima vrlo nježno srce, znači, ali kada je vrijeme poslanikove smrti došlo, znači, prije nego što je, znači, preminuo, rekao je Hazreti Ajši radijallahu anha da poslanik, znači, je rekao da jednostavno dobivam tu želju da kažem ljudima da poslije mene Ebu Bekr bude halifa, ali se zaustavim jer moje srce zna da poslije mene Allah i njegovi vjernici neće nikoga prihvatiti za halifu osim Ebu Bekra. I to se zaista i desilo. Ne znači bio osoba koja je bio vrlo nježna, vrlo, znači, brižljiva. A zatim Omer radijallahu anhu kaže da
Otišao sam kod Ebu Bekra i rekao, znači svi Arapi su se odstranili od vjere osim u Meki i Medini i još jednom gradu da se namazi znači predvode u džematu. I znači toliko je nesuglasica u cijeloj Arabiji da jednostavno jedni za drugi ne žele da klanjaju. I onda znači ovi neznani Arapi koji su nekoliko mjeseci samo bili muslimani sada traže da se zekat zaustavi. Oni uopšte ne razumiju šta je zekat i Omer radijallahu anhu je tad rekao možda bi trebao da ga zaustaviš nekoliko godina. Kao oprosti im koji je kao u tome da se to uradi, nema kao u tome nikakvog problema. Taj isti, znači Omer radijallahu anhu koji je uvijek imao spreman njegov mač i samo pitao poslanika sallallahu alejhi ve sellem naredi mi i kao ja ću to da se pobrinem za to. Taj znači Omer radijallahu anhu je postao toliko nervozan zbog stanja u Arabiji i otišao je Ebu Bekru kao samo nekoliko godina nam daj da taj zekat se ne plaća, da im objasnimo kao. On kaže, taj isti Ebu Bekr kojeg sam ja bio spreman i da ubijem jednom, podarao košulju i sve to, kaže, sada je gledao na mene toliko ljutito zbog ovoga što sam rekao, da ne uzimamo zekat od njih. Hazreti Ebu Bekr, znači, tada je pogledao u njega i rekao, da li ti tražiš ono što Allah i njegov poslanik nisu tražili? Omer radijallahu anhu je rekao da, ali moraš shvatiti ovi neprijatelji, znači su takvi i on je objašnjavao zar nije bolje da im oprostimo zekat nekoliko godina nego da sada oni napadnu na nas i tako dalje. Ebu Bekr je rekao, kunem se Allahom da svi ti neprijatelji dođu u Medinu, da znači oni znači ubijaju muslimane, da psi kao vuku muslimanke. Ja se kunem Bogom da ja neću da zaustavim zekat. Ako su ti ljudi u vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem mali konopac davali za zekat, davat će ga i sad. Onda je rekao Omere, ako se vi bojite, onda idite. Ja ću se sam suprotstaviti svima njima dok se oni ne zaustave, ja se neću zaustaviti. I znači znamo da je Ebu Bekr radijallahu anhu prije njegove smrti bio uspješan da vrati ove znači okrilje islama. Taj znači uspjeh i posao koji je Ebu Bekr uradio radijallahu anhu u toku svog hilafeta niko drugi ne bi mogao postići. Hazreti Muslima kaže, vođe Mekke su imali toliku poštovanje prema Ebu Bekru da su se bojali da razgovaraju s njim. Onda također su imali toliko poštovanje prema njemu da nisu ni gledali prema njemu. Na Hudejbiji kada su bili ti pregovori i Mekanlija je uzeo poslanika sallallahu alejhi ve sellem za bradu. Nekoga je, kaže, udario mačem po ruci, rekao nosi tu svoju prljavu ruku sa brade poslanika sallallahu alejhi ve sellem, blagoslovljene brade, i taj Mekanlija je kao pogledao da vidi ko je to, zbog toga što su oni nosili te oklope na sebi, mogu samo vidjeti nekad oči znači tih vojnika. I onda je on gledao u njega i rekao, da li si ti ta osoba? On je rekao da. On kaže, znaš li ti tad ja sam kao nešto za njegovu porodicu radio. Muslima radijallahu anhu kaže,
da na današnjici je vrlo lako za ljude da znači nabrajaju te kao usluge kad daju ljudima. I također ljudi ako ujutro nešto nekome urade do večera oni na to zaborave. Ali Arapi u to vrijeme zato što je bilo vrlo vrlo važno da uvijek kao drugima se rade usluge i slično. I onda taj musliman je kao spustio pogled zbog toga što je on naveo šta ta osoba uradila za njegovu porodicu i ta osoba dalje nastavila pričati poslaniku kao ja sam otac Arapa i slično. I kao šta god govorim kao ne bi trebali raditi umru i slično i vratite se nazad. Iako je on to znači pričao također je dirao bradu poslanika sallallahu alejhi ve sellem na lijep način, nije to bilo ništa znači on je želio da promijeni to mišljenje poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ali naravno stvar u njegovom tom govoru je bilo također jedan motiv, znalo se licemjerstva. Onda kad je to radio opet je musliman ga udario po ruci i ova osoba je gledala i onda je spustio oči, svoje oči znači, i onda je rekao Ebu Bekre, ja znam da nisam ništa učinio za tebe. A i Ebu Bekr je tad isto rekao nosi svoju nečistu ruku sa brade poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Rekao je ti si takva osoba da ja nisam učinio nikakvu kao tebi uslugu i slično. Ebu Bekru, taj čovjek. Znači svi iz Ansarija i Muhadžira su imali znači neke usluge od tih ljudi to, ali niko znači u naciji nije imao znači to da se suprotstavi Ebu Bekru radijallahu anhu i kaže tako nešto slično. Zatim musliman kaže kad u vrijeme Ebu Bekra kada su ljudi odbili da plaćaju zekat, navodili su ajet kao uzmi od njih da oni budu kao u tom ajetu znači prijevod prihvatite sadaku od njihovog imetka tako da ih tim očistiš i učiniš čistim. I znači zbog toga što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kao tu naredba poslaniku data, oni su vjerovali znači zato što poslanik sallallahu alejhi ve sellem je preminuo kao niko drugi od njih to ne može da uzima. Oni jednostavno nisu to shvatili da znači poslanikovi nasljednici ili halifa znači imaju pravo na to. I zbog ovoga znači mnogi su odbacili vjerovanje. Tako izgledalo kao da će islam da se iskorijeni i ashabi su tad savjetovali Ebu Bekru radijallahu anhu da kao oni koji ne daju zekat u tom trenutku kao znači da se treba prema njima nježno postupiti. Omer radijallahu anhu kaže i tad kao jednostavno Ebu Bekr je i tu bio hrabriji od mene. Ja sam savjetovao da se prema ovim ljudima kao obhodimo s nježnošću, da im objasnimo, pa onda da to se znači uzima. Ali Ebu Bekr radijallahu anhu je rekao kako da ja promijenim Allahovo naređenje i poslanikovo sallallahu alejhi ve sellem. Ja ću se boriti protiv njih dok ne počnu davati zekat. I znači ako najmanju znači iznos su davali u toku poslanika sallallahu alejhi ve sellem, davat će ga i sada. I znači ashabi su vidjeli koliko je hrabar Ebu Bekr tad i znači on je jednostavno nastavio dok nisu ovi počeli da plaćaju zekat ponovno. U vezi finansijskog znači žrtvovanja jedan pisac piše kada je Ebu Bekr postao musliman imao je kao 40.000 dirhama sačuvanih negdje. Također u trgovini je imao još neke znači imovine.
Prema jednom hadisu kaže da je tad on imao 1 milion dirhama sačuvani. I on je znači pomagao muslimanima i siromašnima. Kada se znači migrirao imao je oko 5-6 dirhama hiljada sa sobom. Prema jednom hadisu se spominje da je on znači sve to dao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. I znači u putovanju je on plaćao također poslije kad su se doselili u Medinu da je pomogao isto nekim članovima poslanikove porodice. I također je kupio neko zemljište za muslimane u Medini. Hazreti Ibn Abbas kaže časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem znači u njegovoj bolesti izašao je znači napolje i otišao je na mimber, zamotao je glavu sa nekom platnom. Poslije veličanja Allaha dželešanuhu rekao je: među ljudima nema osobe koji su i život i svoju imovinu i bogatstvo znači dali meni, kao što i da je ta osoba iznad Ebu Bekra radijallahu anhu. Hazreti Ebu Hureyra radijallahu anhu prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: nikakvo blago mi nije znači dalo koristi kao bogatstvo Ebu Bekra radijallahu anhu. Prenosilac kaže: Ebu Bekr je ovo slušao i počeo je da plače i rekao je: ja Resulallah, ja, moj život i moja imovina su znači na tvojoj usluzi. Zatim Musaud radijallahu anhu kaže da je Omer radijallahu anhu rekao: Ebu Bekr uvijek me znači nadmaši, danas kao ja ću to da učinim. I kaže: otišao sam kući i uzeo polovinu svoje imovine, znači bogatstva, i odnio poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Ali tada Ebu Bekr radijallahu anhu je svu svoju bogatstvo i imovinu donio poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Čak i svoje znači čaršafe na kojima je spavao. I krevet je dao, sve znači dao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem ga je pitao: šta si ostavio za svoju kuću? On je rekao, Ebu Bekr radijallahu anhu je rekao: ostavio sam Allaha i njegovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Treći Omer radijallahu anhu kaže: kada sam ovo čuo, osjećao sam se postiđenim. Ja sam kao danas svu svoju znači snagu koristio da bi znači nadmetnuo Ebu Bekra radijallahu anhu, ali i dan danas kao Ebu Bekr me je znači nadmašio. Kao kad ljudi kažu sve je Ebu Bekr radijallahu anhu dao, znači moramo shvatiti da Ebu Bekr je imao svoj biznis trgovine, da nam sad nije to dao, da je od toga dolazila njegova zarada, nije prodao svoju imanja. U to vrijeme Ebu Bekr je otišao u svojoj kući i šta je god imao u svojoj kući on je donio. Iz ovoga Hazret Muslim kaže dva kvaliteta znači Ebu Bekr pokazuje da je on znači najviše žrtvovao. Iako je sve znači pokupio, on je došao isto također prvi tu, dok znači druga osoba je razmišljala koliko da ostane za porodicu i to, i došao je poslije. A također nigdje se ne spominje da je Ebu Bekr ikada kritikovao nekoga. Ali znači on je sve donio, ali nikada nije rekao: vidi, ja sam donio više, ja sam ovo tako slično. I kada znači bi god dao neku znači donaciju, neko svoje žrtvovanje, on bi uvijek mislio da treba još. Nikada nije smatrao da je to nešto kao neka usluga Allahu. Uvijek je smatrao da Allah daje njemu uslugu da ovo može da radi.
Hazreti Muslima kaže da ljudi kad daju ovo finansijska žrtvovanja i slično, ne trebaju da da se ponašaju kao ovi licemjeri koji danu znači možda neki veliki iznos i onda kažu vidi ja sam dao toliko i tako slično. I ljudi trebaju jednostavno da udjele, ali da se ne obazrću ni na šta. Ili da govore kao zašto ta osoba daje toliko. Obećani Mesija alejhi selam kaže, znači ashabi su bili ta zajednica koju je Allah dželešanuhu također spomenuo u Kur'anu. I Allah je također rekao uz Mesiju, znači da će biti takvi ljudi koji jednostavno će da daju i žrtvuju da znači Allahovom putu. I kao spominje tad Ebu Bekr Sidika, da kada je poslanik nešto tražio, znači u jednoj teškoj situaciji Ebu Bekr radijallahu anhu je donio znači sve što je imao. I odgovorio je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kad ga je upitao šta je ostavio kući, da je ostavio Allaha i njegovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Znači ovi ljudi jednostavno su bili poglavica, a znači siromašne neke su ogrtače nosili osobe koji su znači dali svoj život na Allahovom putu. I govorilo se da ispod njihovih znači mačeva je dženet za njih. Obećani Mesija alejhi selam je rekao vidite znači način ashaba kada bi test došao pred njih. Znači oni su sve davali na Allahovom putu. Ebu Bekr Sidik je uvijek bio prvi. I znači sve je dao, ostavio znači jedan ogrtač na sebi. Koju je znači Allah nagradu mu dao. Allah mu je dao nagradu da bude prvi halifa. I znači zaista najbolji kvalitet jeste najbolje djela i vjernika. To je znači istinski kvalitet je da izvršite taj posao prvo. Da bi duhovno znači dobili tu satisfakciju. Prvo morate da trošite na Allahovom putu. Ako Bog da nastavit ću da govorim u vezi ovoga u budućem. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر